Bečva 8-4 za Metalac. U Belter kategoriji sastaju se za goste Suljo Račić, za Metalac Svetislav Seksa Stojković, sudija Rinko Janković. Thank you.
druga runda. Treća runda.
dok očekujemo proglašenje pobednika ove borbe, pozdravljamo generalnog sekretara Boksarskog saveza Srbije Stefana Bučanina, predstavnike Boksarskog saveza Jugoslavije Miodraga Kačanskog i Ljubomira Skirkovskog i najpopularnijeg sudiju na 44. šampionatu Jugoslavije Valjevo Duška Sekulića. Odlikom sudije današnje 60-56 pobedio je Svetislav Stojković Metalac. Očekujemo i naredne tri borbe šlagera večeve, a da najavimo šampiona Jugoslavije iz 89. Dragana Tomaševića i njegovog naslednika 90. iz Valjeva, Mehmeda Skomovca, susret u srednjoj kategoriji, u polu srednjoj kategoriji. Da podsjetimo, Skomorac je bio uspešniji u Rijeci, revanš meč u Valjevu, trenutno stanje 10-4 za Metalac, sudija Vinko Denešić. Thank you.
Pred borbom u srednjoj kategoriji metalac je obezbedio pobjedu 24.
Za rijeku u srednjoj kategoriji nastupa Bruno Jurman, za Metalac, prvi put postaje odloženje vojnog roka u Valjevu, Kani Stević, sada Ligu Janković. Ring Sloboda, druga rota.
treće runde. Na jednoj zaista uzbudljivoj, spremnoj ekipi, čvrstoj na dobrom meču ekipu Rijeke.
petak će imati novog šampiona iz Valjeva, Bobana Krišića. Thank you.
konkursa šampiona na boksu, obostrana diskvalifikacija. Morate ostati u ovom krugu kad biste boksali. Obostrana diskvalifikacija, 14-4 minuta.